Kasno sinoć Republika Srpska je dobila novu vladu. 5 ministarskih pozicija dobili su između ostalog Bošnjaci, 3 Hrvati. Interesantno je da niko od 5 izabranih Bošnjaka nije kandidovan ispred koalicije Domovina, za koju je dominantno glasalo bošnjačko biračko tijelo. Koalicija Domovina, predvođena strankom Demokratske akcije, je na ovim izborima za Narodnu skupštinu Republike Srpske osvojila više od 34.000 glasova, a Rami Salkić, kandidat ove koalicije za potpredsjednika Republike Srpske, više od 24.000 glasova. To je bio značajan pomak za stranke sa bošnjačkim predznakom u Republici Srpskoj, jer na prošlim izborima niti jedna nije prešla cenzus. U skupštini je bio SDP koji je imao 2 bošnjaka poslanika i 1 Srbina. Ostali obavezni poslanici bošnjaci su bili iz redova vladajućih prosrpskih partija. Tadašnji potpredsjednik Enes Uljkanović je imao 10.000 glasova manje od sadašnjeg bošnjačkog potpredsjednika Republike Srpske Ramiza Salkića. Ovakav rezultat Domovine ukazivao je na to da bi njeni predstavnici mogli ući u vladu Republike Srpske. No stranke okupljene oko SNSD-a nisu bile raspoložene da imaju Domovinu u svojim redovima, uprkos brojnim problemima pri formiranju većine. I u Zvorniku smo vrlo jasno potvrdili princip da vlada Republike Srpske treba da bude birana, odnosno parlamentarna većina treba da bude uspostavljena od političkih partija koje imaju sjedište u Republici Srpskoj. Vlast u Republici Srpskoj treba da generišu i da strukturišu partije sa sjedištem u Republici Srpskoj. I naravno nismo isključeni da i neke druge partije budu dio toga, ali 42 mora da ima upravo struktura koja formira vladi. I ovaj put ministri Bošnjaci i Hrvati u vladi Republike Srpske dolazi iz SNSD-a, SP-a i DNS-a. Kako po svemu sudeći za ove stranke nisu glasali Bošnjaci, dovodi se u pitanje njihov legitimitet. Prema zakonu u vladi obavezno mora da bude 5 ministara Bošnjaka i 3 Hrvata. Nije definisano da li oni moraju biti pripadnici političkih opcija za koje glasaju ova 2 konstitutivna naroda. Bošnjacima su pripala sljedeća ministarstva. Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju vodit će Srebrenka Golić. Ministarstvo nauke i tehnologije će voditi Jasmin Komić, a Ministarstvo za ekonomske odnose i regionalnu saradnju će voditi Zlatan Klokić. Lejla Rešić iz DNS-a će nastaviti da vodi resor uprave i lokalne samouprave, dok će kadar Socijalističke partije Jasmina Davidović biti ministar porodice, omladine i sporta. Anton Gasipović će biti ministar pravde, Davor Čordaš ministar za izbjeglice i raseljena lica. Treći ministar Hrvat dolazi iz Socijalističke partije i Predrage Gluhaković, a vodit će ministarstvo trgovine i turizma. Preostalih 8 ministarstava vode Srbi, 4 iz SNSD-a i po 2 iz DNS-a i Socijalističke partije.